Kako da vašim strankama obezbedite ono što obično najviše traže, a to je mogućnost da prate internet sadržaje tokom vožnje, odnosno budući da nemamo Mercedes, mi ne možemo obezbediti internet u vozilu. Jedan od načina je da iskoristimo funkcionalnost MBUX tableta, koji je, pored toga što posjeduje operativni sistem koji podržava naš MBUX, posjeduje i sopstveni operativni sistem koji je u stvari Android. Znači pritisnemo ovaj ovde taster i možemo prelaziti između MBUX-a i Android operativnog sistema. Što vidite, moram non stop da ovo. I ako želite da se vratite u MBUX, pritisnite taster ovde ili opet još jednom pritisnite ovde i vratili ste se u MBUX sistem. Kada se sad prebacimo u Android sistem MBUX tableta, i povežimo se na hotspot koji delim sa mog telefona. Znači dugi pritisak ovde, ulazimo u konekcije. Trenutno ja delim hotspot pod nazivom Trening centar Beograd. Nažalost, ovde telefon pokušava da ispravi često nivo osvetljenja i onda pravi problem pri snimanju. I on sad pokušava da se poveže na TC Beograd i sad ćemo mu dati šifru W223 space 2021, ćemo connect i vozilo se trenutno povezalo na ovu mrežu. Vratimo se nazad i recimo uđemo u YouTube aplikaciju. Što vidite, možete pregledati s YouTube razne stvari. Pretragu. Potražimo Mercedes-ovu S-klasu. I evo, recimo, krenimo ovaj video. Možete uključiti pregled kompletnog ekrana i evo znači kako praktično to funkcioniše. Znači praktično možete gledati sadržaj sa interneta tako što ćete podeliti internet sa vašeg mobilnog telefona i gledati sadržaj na praktično ovom ekranu. Nažalost, odavde ne možemo izvršiti deljenje sadržaja kao zadnjim ekranima, već to moramo biti u MBUX operativnom delu sistema. Znači, prebacimo se nazad, još jednom. I kao što vidite,
on mora ponovo da izvrši povezivanje sa vozilom nakon što smo se izvršili konekciju sa internet konekciju sa Android operativnim sistemom.